Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Vel udvan illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala resulina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena atina min ledunke rahme. Ve heyyi' lena min emrina reşeda. Uvaženi glavni imam, magister Jakup Efendija Salkica, uvaženi gosti na čelu sa Hafizom Amarom Bašićem, dragi hafizi, kolege, prijatelji, drage džematlije, uvažene majke i sestre, dragi gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Večeras obilježavamo 20 godina od otvorenja Ensar džamije. Do tada najveće i jedne od najljepših džamija u Bosni i Hercegovini. Ovo je prva džamija u samome gradu Zenici nakon gotovo 200 i više godina. Unatoč ogromnom urbanom razvoju u minulim decenijama i stoljećinama, unatoč značajnom povećanju populacije u Zenici, džamije u gradu se nisu gradile. Tako da je izgradnja ove džamije i njeno puštanje na uslugu našim džematlijama bio veliki i iznimno značajni događaj za sve nas. Osobito je bio značajan događaj zbog činjenice da je izgrađena nakon strašnih ratnih dešavanja i kataklizme koju smo svi iskusili. Ova džamija, džamija Ensar i njeno otvorenje, bila je simbol pobjede, bila je simbol obnove, bila je simbol uspravljanja Bošnjaka nakon teških i golemih stradanja. Stoga je vijest o otvorenju ove džamije dočekana sa velikom radošću i gotovo nacionalnim veseljem. Kamen temeljac, podsjetimo se, postavljen je 4.7.1997. godine, a svečano otvorenje se desilo 29. avgusta 1998. godine. Tog kišovitog dana hiljade ljudi su pohrle sa svih strana da prisustvuju i da sudjeluju u ovom činu. I zanimljivo, mnogi ljudi sa kojima sam razgovarao imali su neku priču, neki vlastiti doživljaj i događaj vezan za taj dan. To je dan koji i ja pamtim, što svakako govori o njenom i njegovom značaju. Sagrađena je sredstvima Visokog saudijskog komiteta za Bosnu i Hercegovinu i cijena projekta ili koštanja projekta iznosila je 1.200.000 konvertibilnih maraka, što je za ondašnje bosansko-hercegovačke uslove bilo izuzetno, izuzetno veliko. Međutim, braćo draga, džamije nisu samo zidovi i stubovi. Džamija nisu njene kupole i mihrabi. Džamija su prije i iznad svega ljudi i sadržaji koji se preko tih ljudi ostvaruju. Džamija Ensar nije samo vjerska ustanova. Džamija Ensar igra svoju značajnu, kulturnu, historijsku, socijalnu i društvenu ulogu. U našoj džamiji funkcionišu dva mekteba sa oko 400 polaznika, što je čini jednim od najvećih mekteba u Bosni i Hercegovini. Pored toga, u našoj džamiji imali smo priliku ugostiti najznačajnija imena iz naše islamske tradicije, kulture, književnosti i historije. Teško je i nabrojati sva imena koja su dala doprinos ovoj džamiji. Spomenimo samo neka. Profesor dr. Mustafa Cerić, profesor dr. Husein Kavazović, profesor dr. Enes Karić, profesor dr. Žemal Latić, profesor dr. Zdravko Grebo, profesor dr. Ismet Bušatlić, profesor dr. Mustafa Spahić, književnik Nedžadi Brišimović, Čačir Fijandra, general Asim Delić, Amor Mašović, Nedžad Polić, profesor Istanoslov Mislavskog Ferovičkog fakulteta i brojni, brojni drugi. Zbog svega ovoga govorimo o džami koja nadilazi okvire džamijskog i duhovnog prostora. Ona je daleko šireg i daleko šireg značenja. Dozvolite mi da kažem još jednu stvar. Džamija Ensar je poznata i po hifzu i hafizima. U džamiji Ensar se desio najveći broj hafizskih dova u Bosni i Hercegovini. I zbog toga, uvažavajući ovu činjenicu, smatrali smo potrebnim da večeras u džamiji Ensar saslušamo i poslušamo prvog hafiza čija je dova provučena upravo u decembru 1998. godine. Dakle, prije 20 godina provučena je prva hafizska dova u našoj džamiji,
a otad, nakon tog vremena, krenule su desetine drugih. Sa nama je večeras Hafiz Jahja Imamović, koji će nam upravo zbog te činjenice proučiti prvo ašere. Napominjem, Hafiz Jahja Imamović je, čini mi se, prvi ezan sa ovog munareta proučio, dakle, na otvorenju, i zbog toga, između ostalog, i zbog toga smo mu ukazali čast, i on je rado se odazvao da danas bude sa nama i da prouči i počasti nas sa nekoliko kuranskih ajeta. Hafiz Ebujru. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ ويعذب من يشاء والله على كل شيء آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
عملته إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Prvi muezin i drugi imam Ensar Džamije bio je Hafiz Amir Efendija Kaknjo koji nažalost nije mogao večeras biti sa nama zbog programa u svojoj džami. Sadašnji aktuelni muezin jest naš Adnan Efendija Šehić koji će nas počastiti sa Ilahijom Ilhamom sam sinoć, ja, Bujrum Adnan Efendija. İlhamım sam sinoç ya seyriyo Muhammed'a İlhamım sam sinoç ya seyriyo Muhammed'a U dergahu mok sırtsa ya seyrih Muhammed'a U dergahu mok sırtsa ya seyri Muhammed'a Ahmed'a Naglavimu amame Zelenhullah orame Naglavimu amame Zelenhullah Yalum daye nas vestrane ya seyri Muhammed'a Yalum daye nas vestrane ya seyri Muhammed'a Ahmed'a iz pregrşa Muhammed Napiyo bime gayet Iz pregrşa Muhammed Napiyo bime gayet Od Hakk'a ya hidayet ya seyri Muhammed'a Od Hakk'a ya hidayet ya seyri Muhammed'a Ahmed'a Usafumma melenki seyri şe Muhammed'a Usafumma melenki seyri şe Muhammed'a İyasnima tudbiyah ya seyri Muhammed'a İyasnima tudbiyah ya seyri Muhammed'a Ahmed'a
Yunus muradu stiže, zemku Safa postiže. Yunus muradu stiže, zemku Safa postiže. Aşık maşuka nace ya seyrih Muhammed'a. Aşık maşuka nace ya seyrih Muhammed'a. Ahmet'a. Prvi imam Ensar džamije od njenog otvorenja 1998. godine pa do 1999. godine, dakle godinu nakon toga, bio je Hafiz magistar Enes Efendija Beganović. On je trenutno imam Čašijske džamije u Zenici i zamolit ću ga da nam prouči jedno ašere. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم الله أكبر Jahja Imamović, jedan od poznatijih i najpoznatijih učača Ilahija i Kasida, i zamolit ćemo da prouči jednu Ilahiju. Kada tvoje ime čujem, kada tvoje ime čujem,
ja se srcem obradujem, ja se srcem obradujem. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Kad se uče salavati, kad se uče salavati, iz oka nam suza kapti, iz oka nam suza kapti. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Za nas grješne ti se moli, za nas grješne ti se moli, jer te naše srce voli, jer te naše srce voli. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Ti si milost cijelom svijetu, ti si milost cijelom svijetu, ti si dika svom ummetu, ti si dika svom ummetu. Salatullah, selamullah, salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Profesor visočke medrese, Hafiz magistar Nijaz Efendija Agarhođić, jedan je od ljudi koji su povezani sa našom džamijom. Naime, nakon završenog Al-Azhara i nakon dolaska u Bosnu i Hercegovinu, on je jedno vrijeme radio kao muezin u našoj džamiji, drugi imam, i sa ovog mjesta tu je primijećen na neki način njegov rad, kvalitet i vrijednost, i nakon toga prelazi za muderisa, profesora u medresi Osman Efendija Ređović. Hafiz Efendija, profesore Bujrum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ أولئك
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك إني تبت إليك وإني من المسلمين صدق الله العظيم الله أكبر لا إله
Zamolit ćemo Mađida Agan Hođića, sina našeg Hafiza Nijaza, mladu nadu, da tako kažem, naše scene učenja i lajka sida, da nam on prouči jednu ilahiju. يا مرسلا احمدا للورى نورا يا مرسلا احمدا للورى أرسلته هاديا بالحق أرسلته هاديا ومبشرا ونذيرا واتخذت من الحمد اسما فكان محمد واتخذت من الحمد اسمه فكان محمد وجعلت ذكره في الكتاب مسطورا يا سيدي رسول الله يا من له الجاه عند الله يا سيدي يا رسول الله يا من له وحق جالك إنني بك مراد والله يعلم أنني أهواك أنت الذي ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحباك يا سيدي يا رسول الله يا يا من له الجاه عند الله إن المصين قد جاءوا بالذنب يستغفرون الله بالذنب يستغفرون الله Moram kazati, dakle, da je sa nama večeras i naš glavni imam Meclisa Islamske zajednice, zajednica Jakub Efendija Salkica. On je sa nama uvijek bio, bio nam je zaista na pomoći, na usluzi, šta god je trebalo našem džematu. Jakub Efendija Salkica bio tu i zbog toga smatram jako vrijednim i korisnim da
da poslušamo i nekoliko njegovih preporuka. Jakub Efendija Buhru. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, evo prije svega dozvolite mi da u ovom svom kratkom obraćanju uz zahvalnost dragom Bogu Đelešanuhu, našemu gospodaru, i uz salavat i selam na našeg miljenika i pengambera Muhammeda alejhi salatu vesselama, sve vas u svoje ime i u ime Međlisa islamske zajednice Zenica najsrdačnije poselamim. Esselamu alejkum. I da vam se evo zahvalim na vašem večerašnjem dolasku na ovaj prigodan program pod nazivom Noć Kur'ana, Noć sjećanja, u okviru ove naše manifestacije Želja za Resulom, koju evo punih 16 godina organiziramo na području našega Međlisa sa različitim sadržajima koje evo imate priliku da u ovom mjesecu Rebiul Evvelu, u kojem je, kao što i sami znate, rođen posljednji u nizu Allahovih poslanika Muhammed alejhi salatu vesselam, budete dakle sudionici određenih programa u našim džematima. Dozvolite mi da prije svega evo čestitam ovaj poseban, rekao bi, jubilej 20 godina od otvorenja Ensar džamije i formiranje džemata Babina Rijeka. Naravno, svim džematskim odborima, imamima, muezinima i svima onima koji su bili i dali svoj doprinos kako bi ova džamija evo služila svojoj svrci, a naravno i posebno vama, poštovana braćo i sestre, želim da se zahvalim što ste nakit i što ste blago, rekao bih, ovoga džemata, jer bez vas sve ovo bilo bi pusto. Može biti ovaj džamija jedna cigla od zlata, kako jedne prilike kaže naš zamjenik Reis Uleme, bivši hađi Ismet Efendija Spahić, a jedna od srebra, nikakve fajde i nikakve koristi od nje nećemo imati ako u njoj ne bude vas. I ovo je jedna od 44 džamije koje je sagradio Međlis islamske zajednice Zenica u periodu od 98. pa evo do 2018. godine. Ako se sjećate, pred sami Mubarek Ramazan ove godine, kada smo obilježavali dan džamija i džemata, dakle širom naše domovine Bosne, pa evo i na našem području, našem Međlisu, imali smo jedan simpozij u Bijeloj džami, u džematu Novo Radakovo, u kome smo upravo govorili o 44 sagrađene džamije na području našeg Međlisa. Čuli ste mog kolegu Hafiza, doktora Meludin Efendiju Dizdarevića, vašega imama, koji je kazao da je ovo džamija u ovom urbanom dijelu grada prva nakon 200 godina. U samome gradu, vi znate, mi smo imali 5 džamija, sada, hvala Bogu, evo imamo 15 i vrlo brzo očekujemo da dobijemo i građevinsku dozvolu za novu džamiju na Crkvičkom brdu, gdje su ove gore zgrade pored stadiona UEFA, i nadamo se da ćemo pokriti i taj dio grada, jer nam je potrebna zaista ova i tu džamija. Otvorili smo ih zvanično 26. Ostalo ih je još, dakle, 18 da ih otvorimo. Ali svih ti 18 i ovih 26, one su sve, hvala dragom Bogu, u funkciji, rade, ali evo, ostali su određeni detalji da se privedu u kraju, upotrebne dozvole da se dobiju i tako dalje, i onda, ako Bog da, u narednom periodu slijedi svečano otvorenje i ovih preostali, ako Bog da, 18 džamija. Ja vas neću puno zamarati ovom svojom pričom, s obzirom da
da je sa nama večeras Hafiz Amar Efendija Bašić. On će nam zasigurno i nadam se održati lijepo i kvalitetno predavanje. Nadam se također da će nas osvježiti sa svojim lijepim porukama. Ali evo samo jedna rečenica, dakle, u ovom mjesecu u kome obilježavamo rođendan našega miljenika i pengambera Muhammeda alejhi salatu vesselama, kao najsavršenijeg insana koji se ikada pojavio, braćo i sestre, na dunjaluku, njega treba da slijedimo. Ne da ga oponašamo, nego da ga slijedimo u onome što nam je on naredio, zabranio, preporučio, šutnjom odobrio i tako dalje i tako dalje. I stoga želim da vam čestitam, dakle, ovaj mubarek mjesec Rebiul Evvel, i nadam se, ako Bog da, da ćemo ga provesti u jednoj lijepoj atmosferi sa kojom će prije svega biti zadovoljan gospodar Allah Đelešanu, a naravno i svi vi. Hvala vam lijepo, neka vas dragi Bog čuva, i još jedan put čestitka Hafizu, džematskom odboru i svima vama. Esselamu alaikum. Zahvaljujem se Jakub Efendi. Ibrahim Bijučević je jedan od najperspektivnijih mladih izvođača ilahija i kaside, on najpopularniji. On će nam poručiti jednu ilahiju, a nakon toga i naš muezin koji je ostavio zaista snažan pečat u našem džematu, Hasan Efendija Pašalić, koji je aktuelni imam u džematu Pojske. Ehimu ila lajali, ehim, ehim, ehim ila layalin كنت الفي بها يا طيبها تلك الليالي أحقك إن وجدي فيك وجدي وحالي وحالي لم يزل بأواك حالي zaputa poneso salavat i dove rodih se prekasno ashab da budem ti makar ko hediju selam donesem ti. Dok u revdi sjedim, tebe poželim, ka mi hrabu čez Dennetska je vaša, kraj kabura tvoga, za šefat te molim, ja Rasul el-Emin. Golubova ja ta džennetu Bekije, a baš luka bezbroj u pjesku se krije.
spasama ka gledam u zeleno kube i kurbane crne što ograde ljube. Dok u revni sjedim, tebe poželim, ka mi hrabu česnem, tebe da snijedim, džennetska je. Te molim, ja Rasul el-Emin. Vakat težak došo, kome da se jadam. Umet lijeka traži i šare. Da usan dođeš, iman treba golem, tajnu da mi šapneš, kako se on zove. Dok u revni sjedi, te molim, ja Rasul el-Emin. Uriqul Mustafa, خذها دليلا وصار لصحبه خمر متاع سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر قمر قمر
سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل يا إمام الرسل يا سندي أنت يا مولاي يا معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل تنتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي الله أنت يا مولاي يا معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي samo reč aferim nema dalje vrh ovo je noć sjećanja i noć za sjećanje ove ćemo se noći pamtiti dugo, ali svakako i ovo je noć sjećanja gdje ćemo imati priliku i gdje imamo priliku da se zahvalimo nekim ljudima, nekim osobama koje su dale značajan doprinos, funkcionisanju našeg džemata. Puno je takvih ljudi i mi smo beskrajno zahvalni svakome onome ko i Marku da za našu džemat i za našu džamiju, ko bilo kakav hizmet uradi za našu džamiju, mi smo zahvalni i zaista molimo Allaha Đelešanu da im to upiše u dobra djela. Međutim, imamo neke ličnosti i osobe koje moramo posebno istaknuti. Dozvolite mi da kažem da ćemo zahvalnice za ovu grupu ljudi koje budem ja pročitao dodijeliti u kasnijem periodu. Iz tehničkih okolnosti to nismo bili u stanju uraditi večeras. Zbog toga, ali ipak smatramo da treba da prozovemo, barem da poimenično spomenemo one ličnosti koje su dale značajan doprinos našem džematu. Dozvolite mi da pročitam njihova imena. U narednom periodu će zahvalnicu dobiti Topalović Sanel, Delić Mevla, Mušović Smajo, Mahmić Bahrudin, Skomorac Rasim, Poturković Aldin, Isak Ramo i Ormanović Mirnes. Oni će dobiti srebrnu zahvalnicu, a zlatu zahvalnicu će dobiti naš brat iz Saudije, Abdullah Abdurrahman, Mrkonjić, Adnan, Hafiz,
Hećimović Haris, Horić Jasmin i Kajmaković Albin. Svakako ovo su neka imena koja ćemo zahvaliti, nagraditi. Postoji brojna druga ličnosti zaista koje zaslužuju našu pažnju. Dozvolite mi da spomenem samo još neka. Dozvolite mi da spomenem Rumeisu Ribo koja radi sa našim hanumama. Dozvolite mi da spomenem magistra, kako se zove? Dakle, dozvolite mi da spomenem Ribu Murisa, dozvolite mi da spomenem Hafiza Damira Gičevića, dozvolite mi da spomenem Aldina Poturkovića profesora i brojne druge koji na neki način doprinose našem džematu. A sada ću večeras ćemo dodijeliti nekoliko zahvalnica i zamolit ću predsjednika džemata, našeg Abdullaha Bureka, da nam on pročita imena koja će džematski odbor večeras zahvalnicu im uručiti. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani glavni imam, uvaženi hafize, uvaženi gosti, hafize, efende i dragi naši ostali gosti, dragi moj džemat u Ensarije, selam aleikum. Sretan i zadovoljan sam što imam priliku javno pohvaliti ljude koji su svojim radom, angažmanom i zalaganjem doprinijeli da je ova naša džamija, Ensar džamija, ovakva sa ovim imidžom i ugledom na koji smo svi ponosni. Naravno, da je i cijeli naš džemat zaslužan za to. Mi svi znamo ko je u našem džematu i koliko zaslužan. Međutim, ipak bi izdvojio neke ljude koji su najzaslužniji, a to su naš dragi hafiz doktor nauka Mevludin Efendija Dizdarević, naš hađija Muhammed Patković, naš profesor Ribo Abduvaris Muris, naš gospodin Saudin Talalović, bivši naš predsjednik džematskog odbora Efendija Rasim Spahić i magistar nauke Salkica Efendija Jaku ovdje prisutni. Zato želim da im uručimo zahvalnicu od našeg džemata i džematskog odbora. Neka Allah uzvišeni Allah i nagradi najboljom nagradom. Ovo je jedinstvena prilika da im se zahvalimo javno, da uradimo ono što zaista treba ljudski, da zahvalimo ljudima koji čine, koji su napravili od ove naše džamije ono što ona jest. Ova džamija je hotel sa 5 zvjezdica među džamijama. To sve zahvaljujući našim prvo džematu i ovim ljudima koje sam nabrio. Allah je još jednom nagradio najboljom nagradom. Amin. Pozivam, evo. Dobro, pozivamo hađi Muhameda Patkovića da to primi nagradu. Evo, tu su. Eto, bojro, dodijelim. Pozivamo Saudina Telalovića da primi. Olakšaj sebi reši. Tako ti je lakše. Pozivamo predsjednika džematskog odbora u dva mandata u prethodnom periodu, Rasim Efendiju Spahića. Pozivamo profesora Ribu Murisa, člana džematskog odbora u dva mandata. Pozivam sebe, Mevludina Dizdarević. Hvala lijepo. I na kraju svakako pozivam našeg glavnog imama Jakuba Efendiju Salkicu. Pa lijepo predsjedniku. U našoj džami je bilo, dozvolite mi da ispričam jednu kraću historiju. Naime, prije 5 godina ja pričam s Hafizom Jahjom, ko je poznati i najbolji, među najboljima vajzima u Sarajevu. Kaže, znaš šta je, ima jedan mladi Hafiz dolje neđe na Iliđi, drži predavanja, da vidi što su mu predavanja dobra. Ja, ko je taj, malo se raspitao, drži ga, ne daj ga, kad to je Hafiz Amar Bašić. Hafiz Amar Bašić je u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu svakako prepoznatljiv. On je trenutno, ima muderis u Gazi, u Ustebegovoj medresi i zaista nam je čast i privilegija što večeras imamo priliku da nam se on obrati sa nekoliko riječi. Hafize, bujro. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je stvorio, a nismo mu trebali, koji nas je uputio, a mogao nas je u zabludi ostaviti, koji nas je nahranio i napojio, a mogao nas je gladnim i žednim učiniti, koji nam je sigurnost u našim kućama i našim džamijama dao, a mogao nas je bez te sigurnosti ostaviti. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i onima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. I zato mi molimo gospodara da ovaj naš dolazak na njemu najdraže mjesto bude, ako Bog da, znak da nas on uzvišeni voli. Salavat i selam poslaniku o časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Nakon zahvale Allahu i salavata poslaniku sallallahu alaihi wasallam, dopustite mi da se zahvalim i domaćinima večeras, našem hafizu Mevludinu koji me pozvao džemalskom odboru, da posebno poselamim glavnog imama, kolege imame, hafize, mnogobrojne ahbabe, prijatelji i sve vas, braćo i sestre, draga omladino, sa našim džennetskim pozdravom, selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kad god se okupi skupina vjernika da Allaha dželešanuhu veliča, da ga zikr čini, da ga spominje i da njegovu knjigu proučava, na njih se spusti sekinet, smirenost, Allahova milost, meleki ih natkrile svojim krilima i budu spomenuti kod gospodara po onome što je najbolje. Ja molim gospodara da ovaj naš skup večeras bude, ako Bog da, od takvih skupova, braćo i sestre. Postoji u životu trenuci kada bi insan poželio da što je moguće duže traju ti trenuci. Uživate u tim momentima. Vaše srce se ispuni ljubavlju prema gospodaru. Zaboravimo prolazni dunjaluk. Zanemarimo ona iskušenja koja nas more i koja nas muče. I samo bismo htjeli da što duže uživamo u tom jednom halu, u tom jednom lijepom raspoloženju. Ja sam to večeras osjetio u ovoj džami, braćo i sestre. A učenjaci kažu da kada osjetiš takav hal i takvo raspoloženje, Allah ti je spustio dio džennetskog osjećaja u tvoje srce. Jer u džennetu dosade nema, prelijepi osjećaj će vječno da traju, ako Bog da. I zbog toga molim Allaha da, kao što nas je okupio večeras na ovom mjestu koje njemu najdraži, ako Bog da, sve nas okupi sutra na budućem svijetu, na onom mjestu koje vodi ka vječnoj sreći u džennetu, Firdevsu, braćo i sestre. Zaista, nakon 20 godina što ova džamija postoji, ja sam puno puta prošao pored Zenci, ali nisam ovako često ulazio u grad, tako da nisam imao priliku posjećivati ovu džamiju. Prvi put sam, iskreno vam govorim, o ovoj džamiji. I ono što me dočekalo ovde, od vaših vedrih lica, od lijepe organizacije, od lijepe atmosfere, od bratskih osmiha koje vidim, od saradnje koju osjetim ovdje, od samoga hala koji se vidi, znak je, braćo i sestre, da se ovdje uz Allahu pomoć lijepe i hajli stvari dešavaju. Neko se 20 godina ulagao, braćo i sestre, da vi danas imate ovo što imate. I zbog toga bih volio da ovo večerašnje svoje druženje i obraćanje koncipiram kroz ove poruke kuranske koje smo mi primili i čuli večeras, braćo i sestre. Ja sam na početku kazao jedan ajet u kojem Allah uzvišeni veli: zaista ovaj Kur'an vodi prema onome što je najbolje. Pitam ja svoje učenike: šta mislite kada bi danas neko od ljudi vidio muđizu koju je Musa a.s. imao, pa je raspolovio ono more pred Benu Israeličanima, ili što je Muhammed a.s. imao pa se raspolutio mjesec u njegovom vremenu, da li biste, šta mislite, da li biste mogli zamisliti da ljudi masovno prihvataju islam, da priznaju Allaha za gospodara, kada bi danas to ljudi vidjeli? Kažu neki bi, neki kažu ne bi, sad neko opravdava ovo ili ovako ili onako. A onda ima, kaže, najveća muđiza koju je Allah dželešanuhu svojim poslanicima dao jeste
govor Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Kur'an i Kerim, braćo i sestre. Ovo je noć Kur'ana, noć za sjećanje. Najveća mu'džiza, najveće je čudo koje Allah dao stvorenjima je Kur'an i Kerim. I onaj ko danas ne osjeti Kur'an kao mu'džizu, ko ne osjeti snagu Kur'ana, ko ne uživa u ljepoti Kur'ana, kome Kur'an nije snaga, da mu se mjesec raspoluti danas, braćo i sestre, da mu se more razdvoji, da mu voda iz planine kreni, da neko mrtve oživi, on i dalje ne bi vjerovao gospodara svih svjetova. Jer ako u Kur'an i Kerim ne vjeruje kao mu'džizu, zašto misliš da bi prihvatio neku manju i neku drugu mu'džizu koju Allah dželešanuhu dao? Nama je gospodar dao, braćo i sestre, takav dar, takvu blagodat koje mi često nismo ni svjesni. Zato sam za početak citirao ajet: ovaj Kur'an vodi prema onome što je najbolje, što je najčvršće. Ali nažalost mi smo nekada od onih koji zanemaruju Kur'an i Kerim. Jedan efendija je to lijepo kazao riječima: ima, kaže, ljudi kojima je Kur'an i Kerim na vrh vitrine i na kraj pameti. Ima ljudi kojima je Kur'an na vrh vitrine i na kraj pameti. 20 godina se ovo dobavljaju namaz, 20 godina se djeca Kur'an uči, 20 godina se ljudi sa Kur'anom druže ovdje. Vi najbolje znate šta ste prošli. Koliko nas je Kur'an oplemenio, to je pitanja koja sebi hoćemo da postavimo. I mi želimo i molimo gospodara da se i sljedećih 20 i 200 godina i do sudnjeg dana generacije za nas ovdje druže na Kur'an i Kerim, kako bismo mijenjali sebe i svijet oko sebe. I zato ove poruke koje smo iz Kur'ana večeras čuli, braćo i sestre, one nisu tu samo da uđu u naše uši i da nakon toga tu zastanu, nego da dođu do naših srca. Pa dopustite mi da izdvojim nekoliko ajeta koje su naši hafizi učili večeras, kao da smo se dogovarali, braćo i sestre. Ono što sam htio da kažem, gospodare, preko njihovih jezika, Kur'an i Kerimom, meni olakšao da vam to ako boda prenesem. Hafiz Jahja je na početku učio sure Al-Bekare, sami kraj sure Al-Bekare, za sami početak. Lillahi ma fi semawati wa ma fil ard. Allahu pripada ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Najvrednija stvar, braćo i sestre, koju mi učimo dolazeći ovdje u džamiju, jeste da ti vrijediš onoliko koliko si se za Allaha vezao, a ne za nešto od onoga što je prolazno. I zato dolaziš na namaz i govoriš 5 puta dnevno, svjedočiš da nema Boga osim Allaha, i kada staješ na namaz, Allahu Ekber. Zašto je Allahu Ekber najčešća rečenca u namazu? Kogod klanja redovno, vi znate da Allahu Ekber, malo, malo Allahu Ekber, na početku namaza, kada kreni na ruku, kada kreni na seđdu, Allahu Ekber, Allah je veći od svega. Pa zato što gospodar svih svjetova zna da smo mi ljudi slabi i da često mi nešto drugo stavimo u naše srce i da nam bude vrednije od Allaha dželešanu. Allahu pripada ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. U arapskom jeziku nema glagola imat. Nema ga doslovno. Da nas gospodar kroz to nauči da jedini ko istinski nešto posjeduje jeste Allah dželešanu. I zato, braćo i sestre, dolazeći ovdje, čuvajući svoj džemat, čuvajući svoju džamiju, uvijek se vežite prije svega za Allaha dželešanu. Razmišljam dok slušam ova imena čestitih insana, imama, mujezina, oni koji su hizmetili u odboru bili, oni su danas tu, neki su bili jučer tu, možda neki među živima nisu, možda će sutra nas neko da spominje po dobru, ako oboda nije ćemo biti među živima. Zato što znaš da samo Allahu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. I zbog toga kada je jedan unuk upitao svoga dedu, kaže: dedo, kaže, šta je to, kaže, život? Šta je to, dedo, život? Te mi objasni. A onda mu kaže njegov dedo, kaže: sine, život je ono vrijeme između ezana bez namaza i namaza bez ezana. I sad ovaj dječak razmišlja: dedo, ne razumijem, šta hoćeš da mi kažeš? Pa kaže: sjećaš se, kaže, sine, kad smo prošle sedmice bili na akiki kod tvoga rođaka koji se tek rodio? Kaže: sjećam se, dedo. Pa šta smo, kaže, radili? Pa kaže: proučili smo ezan na desno uho. I kaže: to ti je ezan bez namaza. Pa dobro, kaže, to znam. A šta je, kaže, namaz bez ezana? Kaže: e, to ćeš, sine, saznati kada tvoj dedo preseli. Šta je život, braćo i sestre? Kaži mi kako doživljavaš svoju prolaznost. Ja ću ti kazati, Allah najbolje zna kakva će biti tvoja vječnost. I zato, braćo i sestre, onoliko koliko se ulažeš u džamiju, u džemat, čuvaš svoj namaz, šalješ svoje dijete u mektep, učiš o svojoj vjeri, znaj da si toliko sebi, ako Bog da, obezbijedio lijepe budućnosti i lijepe vječnosti.
Allahu pripada sve što je na nebesima i što je na zemlji. Allahu Đelešanu. I ovom ašeretu ima jedan ajet, ima ih mnogo, ali jedan ajet, koji, jedna poruka koju hoću s vama posebno. Znam da možda među vama ima ljudi koji nekada kad slušaju od nas vaiza, profesora, hafiza, efendija, kažu nije to lahko sve primijeniti. Pa ne mogu ja da se tako lahko mijenjam. Pa svi hoće, pa de ostavi, kaže, kladionicu, postavi alkohol, postavi haram i metak, pa de klanjaj redovno, pa de posti Ramazan, pa de nemoj uraditi ovo, de radi. Stalno govorimo šta treba, šta ne treba. Braćo i sestre, ja vas samo jednu stvar molim, nema ga među nama ovdje ko grijeha nema. Nema ga među nama ovdje. I da se grijesi čuju, vi ne biste mogli da sjedite jedni pored drugih. Ovaj koji vam priča ne bi mogao da prođe pored vas. Nema ga među nama koji grijeha nema. I hvala Allahu pa on grijehe pokrio. A samo jednu stvar, najvažniju stvar koju moramo da učimo u džamijama, braću i sestre, kad slušamo o propisima naše vjere, koliko god da grijeha imamo, koliko god slabosti da imamo, zapamte, braću i sestre, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah nikoga ne zadužuje više nego što on može da ponese. Ako te Allah zadužio da redovno klanjaš, nemoj govoriti ja ne mogu, ja nemam vremena. Reci gospodaru, ja sam lijen i nemam snagi, ali ti mi gospodaru pomozi. Ako te Allah zadužio da postiš Ramazan, nemoj se pravdati vruće, teško je, nego kaži gospodaru, srce moje nije spremno tebi da se pokori. Ako vidiš da haram uzimaš, da odeš u kafanu, u kladionicu, da nekada možda uradiš nešto, a znaš da nije u redu, nemoj da se ponosiš sa ti, nego kaži gospodaru moj, ja znam da si, ti si me zadužio da ovo ne činim, ali ja Allahu ne mogu, Allahu snage nemam, ti mi Allahu pomozi. Vjerujte, braćo i sestre, ako iskrena ta dova bude bila, pa makar nakon nekog vremena, Allah će ti pomoći. Allah će ti pomoći. Sjećam se jednog insana, pričam, kad je 30 godina sam ja haram konzumirao. 30 godina u moja usta to ulazi. Doktor kaže, nemoj jetra ti ode. Žena govori, nemoj bolan, pa vidiš, sve nam pare odoše, vidiš kakav si nikakav. Djeca plaču kad dođem jer znaju da će babo belaj da napravi. Komšije mi izbjegavaju, ne mogu pored mene od mirisa, od smrada da prođu. Nikakav moj život. I svi mu upozoravaju, ali ja ne mogu da prihvatim to. Dok kaže, jednoga dana nisam otišao u samoću svoje sobi. Dok nisam otišao u samoću svoje sobi. I ko malo dijete se isplakao i kazao, gospodaru moj, tako ti veličine tvoje, ja znam da nije u redu, ali ja Allahu ne mogu. Allahu, ako me ti ne pomogneš, ne znam ko će me pomoći. I kaže mi, ta insana, znam tog insana. Kaže, nakon što sam to kazao, ali imam osjećaj da je iskreno iz srca izašli. Kao da mi je neko rukom sklonio potrebu za tim grijehom, za tim haramom. Nikad više nakon toga u moja usta nije ušlo. Braćo i sestre, Allah nikog ne zadužuje više nego što može da ponese. I zato nemoj se pravdati i govoriti, ima vremena, ne mogu ja to. Nego kaži, Allahu, ja snage nemam, a znam da moram. Allahu, to je moja slabost, ali ti me pomozi tu slabost da ostavim. To u džami učimo, braćo i sestre. Allahu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Za Allaha se vežite, braćo i sestre. Ja se sjećam, jednom mi došao, dok sam, kao što moj Ludin efendi kaza, radio na Iliđu jednom džematu koji ima, ja držim hutbu i dolazi mi sada jedan džematle iz druge džamije. Sada ga pita ga njegov efendija, kaže, kako ti je bilo kod Hafi Zamara na hutbi? Kaže, dobro je, kaže, bilo. Ma dobar je, kaže, ona efendija, ne znam onome puno detalja, kaže, dobar je ona efendija, ali brate dragi, samo Allahu priča. On je meni to ko mahanu neku vidio, braćo i sestre. Pazite, braćo i sestre, nije sporno, treba naravno da čovjek naravno vjeru punini da razumije. Ali kad je Allah na prvom mjestu, sve će biti na svome mjestu. Kad Allaha zanemariš, znaj da ćeš ti tražiti odgovor na svoje probleme, ali neće ti gospodar odgovor pokazati. I zato u namazu svakoga dana, evo 20 godina, Allahu Ekber sa minareta se čuje. Allahu Ekber kad u namaz ulazim. Mora gospodar i njegovo ime najveće u srcima našim da bude. Nakon toga Hafiz Enes nam je, braćo i sestre, učio ajeti sure Alu Imran, mnogobrojne poruke, ali evo, pošto smo u mjesecu Rebiul Evvelu, vema Muhammedun illa Rasulu, Muhammed je samo Allahu poslanik. Kaže gospodar svih svjetova, efe in mate au kutilan kalebtum ala aqabikum, ako on umre ili ubijen bude, zar ćete se vi vratiti stopama svojim? Zar ćete zanemariti ono čemu vas je učio? Braćo i sestre, mi nemamo opravdanje da zanemarujemo sunnet Muhammeda a.s. Nemamo opravdanje da ne učimo svojoj vjeri. Ti kaži, ja hoću da naučim, imam hvala Allahu priliku, imam svog imama, mogu da pitam. Imamo ovakvu lijepu džamiju, džemat, stalno se aktivnosti dešavaju. Nemamo opravdanja, braćo i sestre. Ja ću iz njegovog života, samo jedan detalj, s obzirom da smo ovi čestiti ljudi na to inspirirali.
Kada je umrla jedna žena za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem koja je čistila i izmetila džami, braću i sestre, ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellemu nisu o tome ništa kazali. Nisu ga obavijestili uopšte. Smatrajući on ima puno obaveza, ima toliko zadataka pred sobom, nemoj da ga zamaramo sada sa još jednom dženazom. I nakon nekog vremena poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijeti da te žene nema u džematu. Da se ne pojavlji ona. I pita on, kaže, gdje je, kaže, ona žena koja je preselila? Gdje je ona žena koja je čistila našu džamiju? Kažu, Allahov poslanić, ona je preselila. I mi smo, kaže, klanjali dženazu, nismo htjeli da tebi huzurimo. I vi znate da se Muhammed a.s. vrlo rijetko ljuti. Vrlo rijetko se ljuti. Ali tada se, braću i sestre, na ljuti. Pazi kad se Resulullah ljuti. Nije zbog ja. Nije zbog svoga ega i nefsa. Nego zato što je ugroženo pravo onoga koje je izmetio Allahu u kući. I kaže nakon toga Resulullah, zašto me niste obavijestili da je preselila ta žena? Gdje je njen mezar? I traži od ashaba da pokažu mezar od te žene. I odlazi i sa ashabima joj ponovno dženazu klanja da bi pokazao ummetu da oni koji ih izmete i služe Allahovim kućama kod Allaha posebno mjesto imaju. Zato, braću i sestre, čuvajte svoje džamije, čuvajte svoju zajednicu. Zamislite samo ovo, dođe neko u tvoju kuću. Dođe neko čestit u tvoju kuću i kaže, evo samo da ti malo pospremim tvoju kuću, da ti suđe operem, da ti usisa malo, da ti sredim šta god treba, da ti podmirim ako treba nešto. Šta bi ti mislio o toj osobi? Da li bi joj zahvalan bio? Da li bi joj se odužio na neki način? Da li bi joj dovučio? Pa ako si imalo plemenit, naravno da bi to uradio i uradilo. Da ti neko po tvoju kuću poizmeti i da ti nešto tu dobro uradi. A zamisli, ti dođeš u Allahu dželešanuhu u kuću, na mjesto koje Allah najviše voli. I ti ih izmetiš njegovoj kući, a on je od plemenitih najplemenitiji. Zar mislite da je moguće da nakon toga ti gospodar ne otvori vrata svakoga dobra u tvome životu? I zato, braćo i sestre, ako želite dobro sebi, svojoj porodici, vežite svoja srca i srca svoje porodice za Allahovu kuću. Možda jedna sijalca, jedna marka koju ubaciš tu, jedan trun koji džami izneseš, možda ti zbog toga gospodar otvori vrata bereketa u tvome poslu, u tvome zdravlju, u tvome djetetu, u tvojoj jahalicu, u tvome automobilu. Ne znaš ti, jer ti si izmetio Allahu u kući. Ja se sjećam, pričao jedan stariji hadžija, kaže, iz jednog grada u Bosni i Hercegovini, nije ni važno, pojava je važna, braću i sestre. I kaže on, u ratu se to desilo. Njegova kuća je bila taman pored džamije njihove, mahalski. On je bio mutevelija te džamije. Dolazi mu informacija, kaže, zapalila se mutevelijina kuća. I dolazi on, vraća se u svoju kuću da vidi kakva je situacija. Kuća sva izgorila. I dolazi on, kako stiže tamo, pita, kaže, recite mi, kaže, jel šta na džamiju prešlo? Kažu, nije hadžija ništa na džamiju, eto, tu je instalacija stala, samo tvoja je kuća stradala. I pazite, braću i sestrovu, kaže ta insan, tako mi gospodara, draže mi je što je čitava moja kuća izgorila, nego da džami samo jedna cigla zafali. Možda je zbog takvih dova, braću, Allah čitav naš narod spasio. Zbog takvih insana. I zbog toga, braću i sestre, od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, evo u ovom mjesecu, hoćemo da naučimo, njegov je put za džamiju se vezati, za džemat se vezati, za zajednicu se vezati, izmetiti umetu islama, braću i sestre. Nemoj da vas ne boli stanje u vašoj zajednici, vašem okruženju. Pa ako vidiš da ne možeš promijeniti ništa ni rukom, ni riječima, makar uči dovu za one koji ne dolaze ovdje. Makar uči dovu za omladinu koja možda ne zna za namaz i za džamiju. Za one koji misle da je smisao života harama da žive. Makar im dovu proučite, braćo i sestre. To hoćemo da naučimo u ovome mjestu, u ovome mjesecu, braćo i sestre. I nakon toga, Hafiz Nijaz nam je proučio ajete iz sure Ahkaf, gdje se spominje najvažnija poruka, ono što sam htio da vam kažem, kao da smo se dogovorili. Innel ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Oni koji kažu gospodar naš je Allah, nakon toga ustraju na pravom putu, za njih nema straha i za njih nema tugi. Hoćeš da nemaš straha, hoćeš da ne tuguješ, da te Allah dadne tu ljepotu u grudima, reci moj gospodar je Allah i nakon toga ustraj na tom putu. Ustraj na tom putu, braćo i sestre. Ustraj, borimo se, to je najteže. A znaj da je to kod gospodara najveći. 20 godina neko ustrajava da se ovdje džemat organizira. To je golema koboda kod Allaha. Znajte, braćo i sestre, neće Allah ljudima suditi na osnovu samo jednoga, dva, tri djela koja su učinili, dobro ili loše. Pa neko kaže bio 5 godina dobar, kaže kako će on zaslužiti džennet. Ili neko kaže 5 godina nevjernik bio, kaže nije fair da ide vječno u vatru.
Pazite, braćo i sestre, Allah Đalešanuhu će ljude nagraditi ili kazniti shodno tome kako bi se ponašali do sudnjeg dana da požive. I zato sad kad bi ti neko rekao živit ćeš još 50 godina, naravno mi znamo da je to nemoguće da znamo, a znam si kaže ti onaj koji će ti dušu uzeti i ti znaš da je tačno i ti nakon toga počneš kalkulisati, pogotovo mladim ljudima govori, ok, sad ću ja da se uživam, da živim 40-45 godina, a onda ću tamo u starosti da obavljam namaz, da odem na hač, da radim dobra djela. Znaj da nisi od onih koji će nikada imati snage. Zato što, braćo i sestre, vjernik je toliko stidan prema Allahu Đelešanu, da on kaže, Allahu, ja ne mogu dana provesti tebi u nepokornosti. Samo da završim sa jednim primjerom, braćo i sestre. Ja to često spominjem na manifestacijama gdje se govori o Kur'anu Kerimu. Ali život, primjer iz našeg života, braćo i sestre. Molim vas, razmišljajte šta je vaša svakodnevnica. Možda se ti svakoga dana ljutiš na ljude oko sebe. To znaj da je tvoja loša osobina što sabura nemaš. Može ti se jednom desiti u godini dana, pa i u mjesec dana, ali to nije tvoja konstanta. Ali ako je to tvoja svakodnevnica, imaš bolesti liječi. Može ti se jednom desiti da prespavaš sabah 10-15 mjesec dana, ali ako ga svako jutro prespavaš, ne klanjaš sabah. Razmišljajte, braću i sestre, šta su to naše konstante? Šta su naša svakodnevna djela? 20 godina neko ovdje konstantno čuva vjeru, braću i sestre. Čuva namaz, čuva džemat. Šta ti i ja čuvam? To se desilo prije 2 godine u Sarajevu. Izuzetno mi je bilo teško što nisam bio u našoj zemlji, nisam mogao na dženazu da odim. Jedan insan, braću i sestre, sjećam se dok sam još dječak u medresi bio, došao mi je na hafijsku dovu. Insan koji dunjalka, sjećam se, ima, nije mu dunjalku trebao. Allah mu dunjalk dao. Došao dječaku koji ništa od mene nema, dunjalčku, ništa. Ali došao iz poštovanja, ne prema mene, nego prema Kur'anu Kerimu. Kur'an je jedini dostojan poštovanja. Sjećam ga se od tada još, bili smo u kontaktu, družili se. Čovjek je izmjetio, braćo i sestre, gdje god može, organizira se sufara, kurs Kur'ana, hifz, bilo šta, pomagao, stipendirao, olakšavao, organizirao, koliko je mogao. Znamo ga svi u čarši da je bio poznat po izmetu Kur'ani Kerimu. Potom je poznat bio, braćo i sestre. I prije 2 godine, malo više od 2 godine, Ramazan je bio, braćo i sestre, zatiče me vijest, preselio, kaže, taj čestiti Bošnjak. Čest iznenad, Allah dao. Braćo i sestre, preselio u zadnjoj trećini Ramazana, a dženaza mu je bila u oči 27. noći, noći Lejletul Kadr. Živio život u hizmetu Kur'anu, u ljubavi prema Kur'anu, prema džematu, prema zajednici, pa ga je Allah počastio da se njemu vrati u noći kad je počela objava Kur'ana Kerima. Braćo i sestre, mi ne možemo izabrati kako ćemo preseliti sa dunjalka. To mi ne možemo izabrati, ali svako od nas bira kako će na dunjalku da živi. Ja vas zaista molim, evo od ove noći, u ovoj noći da razmišljam koliko smo se vezali za Allaha Đelešanuhu, ona prva poruka, koliko smo se za Allaha Đelešanuhu vezali. Znajte da će vas svi ostaviti jednoga dana osim Allaha Đelešanuhu. Molim vas, vežite se za gospodara. Pa i kada griješimo i kada ne uspijevamo da budemo dobri, nemojte okretati leđa od gospodara. Imajte ga u dovi, imajte ga na jeziku, u srcu svome. Razgovarajte sa Allahom. Padni njemu na seždu. U samoći mu se žali na svoje slabosti i moli njega da te popravi. Vidiš, imaš mahanu. Puno pričaš, ruže riječi govoriš, radiš haram, uzimaš haram, gledaš haram, ne radiš dobra djela. Digni ruku u samoći, kaži, gospodar, ja bez tebe ne mogu. Ovo su slabosti moja, ti mi snagu daj. Vježimo se za Allaha Đelešanuhu. Druga stvar, učimo od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko hizmeti džami, dostojan je da mu Muhammed alejhi salatu ve selam mahsus dženazu klanja. Zato što hizmeti Allahu u kući. Naručite sebi dobro u svojim životima hizmetom Allahu u kući. Allah vas je počastio prelijepom džamiju. Održavajte, još više se u nju ulažite. I treća poruka koju sam kazao, razmišljajmo, braću i sestre, koje su naše konstante. Ne biramo kako ćemo preseliti, biramo kako ćemo živjeti. Ja molim gospodara da nas počasti, ako Bog da živimo sa onim vrijednostima s kojima je on zadovoljan, da gospodar svih svjetova nam dadne snage i vama da podari bereketa u vašem džematu, da se do sudnjeg dana ezan ovdje uči, da se do sudnjeg dana mektebu djeca podučavaju, da vam podari ako voda bereketa u životu, u radu i da ako voda se na sudnjem danu sretnemo sa Muhammedom sallallahu alaihi sallam, a on nas prepozna kao istinske sljedbenike svoje. Da nas dragi gospodar na tom putu pomogne. Hvala vam. Salamu alaikum. Amin. Hvala Amar efendi Bašiću, zaista smo bili zadovoljni njegovim, prezadovoljni njegovim izlaganjem. A na kraju, da tako kažem, šlag na tortu, dakle, zamolit ćemo studenta Fakulteta islamskih nauka, jednog od najboljih mlađih učača Kur'ana Kerima, Ibrahim Efendiju Bilčevića,
da nam on prouči ašere. Na kraju ćemo zamoliti Hafiza Enesa Beganovića da nam prouči dovu i time smo završili večerašnje druženje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا قالوا وجدنا
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون آمنا بالله وصدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين يا الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لله الفاتحة السلام عليكم vidimo se za 10 godina pa ko li živ ko li mrtav